Osnovna škola Srbija ispratila je još jednu generaciju maturanata koja je iznjedrila 6 nosilaca najvišeg zvanja za postignuti uspjeh Vukove diplome, od kojih se svojim postignućima u obrazovanju i vannastavnim aktivnostima najviše istakao Jovan Matović, zbog čega je ponio laskavu titulu učenika generacije. Jovan je istakao da je uložio veliki trud da postigne ovaj uspjeh, te dodao da će obrazovanje nastaviti u gimnaziji Srednjoškolskog centra Pale, smjer informatika i računarstvo. Mnogo truda i rada sam uložio da bih postigao ove rezultate i htio bih da se zahvalim nastavnicima, učiteljci, a prvenstveno roditeljima koji su me svi podržavali i vjerovali u mene. Obrazovanje ću nastaviti na Palama, upisati srednju školu na Palama, gimnazija, smjer informatika i računarstva. Pa poručio bih da se ne brinu mnogo za ocjene i da uživaju u životu dok su mladi. Direktor Osnovne škole Srbija Sanja Marković istakla je da je Jovan zasluženo ponio titulu đaka generacije, ostvarujući veliki uspjeh u obrazovanju i impozantan broj nagrada sa raznih takmičenja, te poželjela svim maturantima sreću i uspjeh u daljem školovanju. Želim da, kao i svaki roditelj, evo i kao pedagog i kao njihov nastavnik i danas direktor, želim prvenstveno da budu dobri ljudi. Ocjene nisu nikakvo mjerilo znanja i pameti. Mislim da trebaju biti čestiti ljudi, da teže ka tome, a sve ostalo će doći na svoje mjesto. Malo prije sam kazala da ocjene nisu važne, važno je da imaju solidne i dobre rezultate, pa onaj ko može neka ostvari bolje i najbolje, ali važno je biti čovjek u svemu. Ono što im ja od srca želim jeste da budu srećni i Bogom blagosloveni kroz cijeli život. Načelnik opštine Pale Boško Jugović i gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić uručili su poklone Vukovcima i đaku generacije, te im poželjeli još veći uspjeh u daljnjem obrazovanju na ponos lokalnih zajednica. Želim mnogo sreće i uspjeha, da ostanu na prostorima opštine Pale. On će u svakom slučaju dobiti još nove prijatelje. Želim da se zahvalim njihovim nastavnicima koji su uspješno priveli ovu generaciju. Zaista napravili dobar uspjeh sa njima i u svakom slučaju jedan divan kolektiv i imamo se na šta ponositi. Opština Pale podržava sva njihova takmičenja i kao što je podržala njihovu ekskurziju Ritam Evrope i sve nagrade, tako će i u budućnost podržavati, ali sve je to veoma malo u odnosu na to šta ta djeca zaslužuju. On sigurno ponos opštine Pale, ponos Sarajevsko-romanijske regije, grada Istočnog Sarajeva i neka su živi, zdravi i da zaista imaju sreće u budućnosti i da ih prati sve najbolje. Gradonačelnik Ćosić poželio je malim maturantima mnogo sreće u budućem obrazovanju, ostanak na teritoriji grada i da u budućnosti nastave razvijati opštinu Pale i grad Istočno Sarajevo. Imamo čemu da se radujemo i mi koji u ovom trenutku vodimo ovaj grad. Zašto? Zato što će ovi ljudi, mladi ljudi, neko će od njih sigurno da nastavi našim putem, neko će od njih sigurno da to radi još bolje, još kvalitetnije, da vodi i opštine i grad i da vodi računa. A generalno, kada vidimo njihove uspjehe, kada čujemo od direktorice i nastavnika koje uspjehe već sada postižu, onda je sigurno da nećemo da brinemo za budućnost, jer ovi će ljudi to da rade bolje od nas. I radujemo se tom vremenu. Generalno, jedan grad, jedna opština, ukoliko rastu po broju stanovnika, a to se dešava gradu Istočno Sarajevo, onda nema čemu da brinemo, jer će taj novi veći broj ljudi, novi broj mladih ljudi, obrazovanih, edukovanih mladih ljudi donijeti novu snagu i razvoj ovog grada. Osnovno obrazovanje u Osnovnoj školi Srbija završila su 73 učenika iz 4 odjeljenja, od kojih su 3 u centralnoj, a jedno u područnom odjeljenju u Podgrabu, a Vukove diplome dobili su Đorđe Lelek, Srđan Kovačević, Ana Pantić, Jovana Gligorić, Miloš Božić i Jovan Matović. Nakon svečane ceremonije dodjele diploma, maturanti Osnovne škole Srbija dočekali su svoje drugove iz Osnovne škole Mokro, te zajedno sa njima nastavili proslavu maturske večeri.